Ovi dana zabilježen je znatno veći broj pacijenata koji prolaze kroz ordinacije dispanzera za djecu u Tutinskom domu zdravlja. Početkom ove godine beleži se veći broj pregleda u našim ambulantama dečijeg dispanzera. Posljedica toga jeste ekspanzija virusnih oboljenja. Krajem godine smo imali veći broj oboljenja sa gastrointestinalnim simptomima, povećanim sa povraćanjem i povećanim brojem učestalih tečnih stolica. Međutim, već od 1. januara imamo povećan broj obolelih sa respiratornim simptomima. Uglavnom se radi o oboleloj deci sa simptomima gripa. Inače, osim respiratornih infekcija u koje spada i već pomenuti grip, imamo i obolelu decu od prehlada, znači tu su deca hronični bolesnici koji u ovo doba godine pokazuju simptomatologiju kašlja i opstruktivnog sindroma. Influenca je bolest koja je karakteristična sezonskog tipa i karakteristična je za ovo doba godine. Vrlo je kontagiozna. Oboleli od gripa, inače izazivač je virus influence. Postoje 4 tipa virusa, A, B, C i D. Oni se i koriste za spravljanje vakcine, nešto ću kasnije reći malo i o vakcinaciji, kada je bolest gripa u pitanju. Doktorka dodaje da je ovo hladnije vrijeme pogoduje opstanku virusa. Što se tiče simptomatologije, inače vrlo se radi o kontagioznom oboljenju. Posljedica toga jeste pre svega vrlo rezistentna, odnosno osobine virusa da opstaju u uslovima niske temperature i niske vlažnosti vazduha. Tako da vrlo dugo ostaju virusi sposobni da izazovu oboljenje, znači čak i do 3 dana u spoljašnjoj sredini. Kada oboleli dođe u kontakt sa, odnosno kada dete, u ovom slučaju dete, inače obolevaju i odrasli normalno, dođe u kontakt sa virusom, dolazi do replikacije virusa u organizmu deteta, ta replikacija, odnosno umnožavanje virusa traje 1 do 3 dana koliko traje inkubacija bolesti. Deca su u tom periodu jako kontagiozna, odnosno zarazna i mogu da prenesu bolest na okolinu, na roditelje, na stare, znači svi oni koji se nalaze u porodici. Obično imamo slučaj da ako je jedno dete obolelo, onda oboli i cela porodica. Doktorka Dardemes dodaje da samo jedno oboljelo dijete u vrtiću može zaraziti cijelu grupu, pa apeluje na roditelje da izbjegavaju bolesnu djecu da odvode u vrtić. Simptomi virusnih oboljenja su, ističe, uobičajeni. Pomenuću samo interesantan podatak da jedno obolelo dijete u vršnjačkoj grupi, znači koja se nalazi u vrtiću, može da zarazi celu grupu. Tako da apelujem na roditelje da bolesnu decu našalju u vrtić i da izbjegavaju kontakte sa okolinom. Samo da kažem da već posle tog perioda inkubacije deca ispoljavaju vrlo brzo i promptnu kliničku sliku, znači koja se manifestuje visokom febrilnošću, koja čak ide preko 39 do 40 stepeni. Deca su malaksala, adinamična, dehidrirana, žale se na bolove u glavi, u grlu, u mišićima, što je karakteristično za miozitis. Moram napomenuti i to da kod mlađeg uzrasnog doba imamo i simptome koje nisu baš specifične za odraslu dob, što znači imamo i simptome od strane gastrointestinalnog trakta. Tako da vrlo često ta deca povraćaju, nekada imaju i učestale stolice. Posebno treba voditi računa o djeci sa hroničnim oboljenjima. Zaraznost od gripa traje po ispoljavanju simptoma i do 5 dana, tako da su deca zarazna možda čak u periodu oko 10 dana. Vrlo je bitno da se u tom periodu deca izoluju, da se izbjegavaju kontakti i da se primeni adekvatna terapija. Uglavnom se radi o zdravoj populaciji, ali mi imamo i decu sa hroničnim oboljenjima, respiratornim, neuromišićnim, znači kardiovaskularnim, imamo dijabetičare, imamo gojaznu decu, sva su ona u povećanom riziku kada je bolest gripa u pitanju, da dobiju komplikacije. Uglavnom su simptomi blage forme, jeste da traju 7 do 10 dana, ali kažem,
nema se potrebe za hospitalizacijom. Što nije slučaj sa decom koje su hronični, bolesnici sa imunodeficijentnom, asplaničnom decom, takva deca su u visokom riziku da dobiju komplikacije, upale pluća, čak i neke neurološke sekvele. Iako je porast oboljelih od koronavirusa kod odraslih, taj broj je u stagnaciji kod djece. Da vam kažem, imali smo jedan period koji je prethodio ovom koji je bio miran. Međutim, sada je vreme praznika, naši ljudi su došli svojim kućama iz inostranstva i velika je frekvenca i kontakti među ljudima. Tako da sve to pogoduje širenju virusa i povećan je broj. Što se tiče koronavirus, SARS-CoV-2 infekciji, koji je također, znači, radi se o virusnom oboljenju, u ovom periodu postoji jedan vid stagnacije bolesti. Recimo, mi od 1. januara možda smo imali dva diferentovana oboljenja, znači o SARS-CoV infekcija, mada to ne znači da je taj broj toliko mali, zato što se veći broj radi se uglavnom u ovom periodu o blažoj kliničkoj slici, tako da se i oni koji znaju da su pozitivni, odnosno na koronavirus, ne javljaju ovde, nego se leče kućama. Znači, nismo imali komplikacija u vidu upala pluća i multisistemskog oboljenja, koja smo recimo imali u periodu avgust i septembar. Tako da što se tiče koronavirusne infekcije, trenutno se nalazimo u jednoj fazi stagnacije, što ne znači da epidemiološka situacija da je stabilna. Očekujemo porast broja SARS-2 COVID pozitivnih pacijenata već krajem januara, znači već sad pa nadalje do kraja meseca. Vidimo u odrasloj populaciji da je povećan broj obolelih, što možemo očekivati kod dece, ali kažem, opet blaža je klinička slika. Pored vakcine protiv gripa za odrasle, postoji i Split vakcina za djecu, kaže doktorka. Plašili smo se šta će se desiti u ovom periodu, jer su bila predviđanja da će bolest gripa da se manifestuje i da eskalira u ovom periodu. Ta predviđanja su se i obistinila. Imali smo preporuke da se naše stanovništvo vakciniše već u periodu od novembra i decembra meseca. Postoje četvorovalentne vakcine koje se daju odraslima, ali moram napomenuti da postoji ta Split vakcina koja se daje i deci. Što se tiče vakcinacije od gripa, period kada dođe do stvaranja antitela, odnosno kada smatramo da su oni koji su primili vakcinu sadrže jedan nivo zaštite, otprilike 2 do 3 sedmice. Tako da sad baš nema efekta da se vakcinišu oni koji su za to zainteresovani, zato što već imamo epidemiju gripa, veliki je broj zaraženih, tako da je ta vakcinacija trebala, znači, da se desi u decembru i početkom novembra. Ali, kažem, nije ni sada kasno, ko želi može da dođe da dobije vakcinu. Preporuka je da se i deca vakcinišu koja se nalaze, odnosno koja su u rizičnim grupama, već sam pomenula, znači radi se o deci sa hroničnim opstruktivnim bolestima kao što su astma, bronhitis, kardiovaskularna oboljenja, deca koja su imunodeficijentna. Znači i deca mogu da prime vakcinu protiv gripa? Tako je, i deca mogu, znači ta vakcina nije ista kao koju primaju odrasli, ali kažem, preporuka je da je dobiju i imunitet koji se tom prilikom dobije traje 6 do 8 meseci, što znači da u ovom periodu kada imamo aktuelan virus gripa, smatramo da će biti zaštićena. Ne mora da znači da se oni neće razboleti ako su dobili vakcinu, ali u svakom slučaju cilj nam je da smanjimo komplikacije kao što su upale pluća i neke neurološke sekvele koje također mogu da se dese. Savjet je uglavnom da se djeca pridržavaju epidemioloških mjera. Što se tiče savjeta, to je uobičajeno. Mi smo se već dosta upoznali šta znači virusna bolest u periodu, znači od pre 2 godine kada je ova infekcija koronavirusom aktuelna, pridržavati se epidemioloških mjera, znači nošenje maske. U ovom periodu smo malo bili, da kažem, olabavili sa tim merama, malo smo se opustili, verovatno su praznici u pitanju i skupovi koji su bili aktuelni, što je rezultovalo i povećanjem broja obolelih od gripa. Kako zaštititi decu? Pa u svakom slučaju izbjegavati kontakte, voditi računa, pranje ruku je jako bitno. Znači, vrlo je bitno da se ruke peru redovno,
da se koriste dezinficijentna sredstva, korišćenje maski i, kažem, izbjegavanje situacije u kojima može da dođe do zaražavanja. Vrlo je bitno da napomenim i to da virus se vrlo dugo zadržava na predmetima, znači radi se o kapljičnoj infekciji, u nazofaringijalnim sekretima se virusi nalaze i tokom pričanja, kijanja, kašljanja, znači dolazi do širanja virusa, međutim virus se širi i neposrednim kontaktom, direktnim kontaktom, ali i preko zaraženih predmeta. Ali može sa deteta da se prenese na odrasle? Naravno. Deca su uglavnom izvori, deca su sa blažom kliničkom slikom i, kažem, već zaraznost kod deteta traje čak i do 10 dana. Znači sve vreme može doći do rasejavanja virusa i širenja na odrasle. Vodimo računa o tome da ako imamo stariju populaciju u porodici, ako imamo hronične bolesnike, vrlo je bitno da okolinu vakcinišemo da bismo zaštitili one koji su u rizičnoj grupi od oboljevanja gripa. Inače, negde oko 15 do 20% godišnje, odnosno u sezoni gripa bude obolelo, znači, stanovništva. Je u ovom periodu veći broj nego inače prethodnih godina? Jeste. Mi u prethodnom periodu nismo imali, vrlo interesantan podatak, da dok je bila, odnosno i sada je aktuelna pandemija koronavirusom, nije bilo zabeleženih slučajeva od gripa. Tako da se ekspanzija u ovom periodu je bila predviđena i to se i desilo i obistinilo. Ona je dodala da se u liječenju oboljelih od gripa koriste antipiretici za snižavanje temperature, suplementi u vidu vitaminske terapije, povećana količina tečnosti koje se unosi, a da se antibiotici ne koriste osim kada lekar uvidi da je to neophodno.